vlasništvo Someda Alimanovića, kraj Roma. Prošli ste dio... Milorog je imao 3. septembarskog dana, koji je ostao iza nas onu tešku borbu sa Medenim. Ali ila je to borba za pamćenje. U Boriku kod Jasmina Redića i Elvira Vuskanovića. Neću vam govoriti ko je tu pobjedio, naćete na YouTube kanali naših snimatelja, evo i šampiona, princa, princ vlasništvo, Mihre Tidrizović. Mihre Tidrizović, Krivorov, Samed Almanović. Ovo bi trebala biti dobra borba. Ko će udariti u ovoj 3. udarnoj borbi? Princ, pravo ime princ, zaista ruši sve protivnike pred sobom. Evo 2 godine za redom. Može li aplauz za Sameda i za našeg Mihreta Drizovića publika? Tako je, dajte im podrške. Šampioni su i ovi bodu danas i bore ovdje u sunčanoj vozućoj. Princ je desni, a lijevi je Samed Alimanović. Krivorog Samed Alimanović, princ Mihre Tidrizović. Svi koji ste rođeni 7. oktobra, srećan rođendan. Ima i oni koji su ovih dana utonuli u bračne vode, srećan brak. Našim dragim penzionerima koji nas redovno prate, da nas da im služi zdravlje i ako Bog da uvijek budu sa nama kad su u pitanju ove naše tradicije. Koride koji spajaju, ja kažem slobodno, ljude, bez obzira kako se zvali i prezivali. Gledamo 3. borbu, ko će udariti ovdje prvi? Princ našeg Mihreta Idrizovića iz mjesta Miljevići kod Manovića. Koliko je navijača danas došlo iz Mrljevića, mogu slobodno reći, ali došlo je i s druge strane dosta navijača. Za Samedom Alimanovićem, kraj Roma, Krivorog. Kaže glavni sudija Vahi Turanović, vlasnici Mihrete i Samede, potirajte malo svoje dikve ka borbi. Vladeće drugi, 10. nedelja, Ciljuge, veliki Teferić, jesenji šampionska korida. Strašne borbe sastavlja za vas Miralem Pejzić uz bogat kulturno-zabavni program. Dobrodošli. 22. 10. Tu je i produkcija Hrnjić, ovdje Hrnću dođe, ovdje kod mene. Produkcija Hrnjić redovno nas prati, pustit će drano ovdje, danas u Vozučoj. Produkcija Hrnjić na čelu sa direktorom Farom iz Donju Majicu. Kaže sudija Vahi Turanović, ako je moguće, Mihrete i Samede. Znam da je to najteži potez za vlasnike bikova, ali kaže sudija da natjerate bikove ka borbi. Natjerajte bikove ka borbi, to je težak zadatak za vlasnike, jer sam znate i sami svi uloge veliki, ali kako je draga pobjeda, što bi rekao Sabahudin Topal Dečirević.
Ljudi moji, to samo znaju vlasnici. Sa Sabahudinom Topa Dečirevićem sam radio jedan teferić korijedu na ciljugama kod Momina Pejzića. To je treća borba, Ivan Sabagova, Prince! Prince Mihati Drezović, aplauz Moranić i publiko! Ajmo aplauz sa svih strana! Krivorog Prince! Ode tešku ogorčenu borbu danas kod Hajrudina, Alića, Hareta i Murge Mujezinovića u Vozuć ovaj. Ko će baciti štap? Ko će skočiti? Ko će sebe crniti pod šatorom? Kakav je taj Princ? Ali odgovara još Krivorog. Kažu analitičari kad su gledali na YouTube kanalu Princa posjeća i na legendarnog Žujicu. I jest tako. Krivorog, Same Dalimarović. Može publika pauza malo. Dobrizović. Kao traže publika. Oba dobro. Tako je. Ubrzano kuca srce i Samedu i Mihetu, to je sigurno.